Plan za rešavanje sukoba u Ukrajini koji su predložili savjetnici bivšeg predsjednika SAD-a Donalda Trumpa mora da uzme u obzir i situaciju na bojnom polju, saopštio je Reutersu presekretar ruskog predsjednika Dmitri Peskov. On je podsjetio da je nedavno ruski predsjednik Vladimir Putin izašao sa mirovnom inicijativom koju, kako kaže, nažalost nisu prihvatili ni Zapad ni Ukrajina. Ranije je Reuters preneo da su Trumpovi savjetnici predložili da se prekine američka podrška Ukrajini ako Kijev odbije da pregovara sa Moskvom. Oni su ukazali da bi SAD trebalo da povećaju pomoć Ukrajini ako Rusija odbije da pregovara. A prema mišljenju Trumpovih savjetnika, Ruska federacija se može ubediti da sedne za pregovarački sto obećanjem da će biti odložen ulazak Ukrajine u NATO na duže vrijeme. Istovremeno u samom mirovnom sporazumu Trumpovi savjetnici predlažu da se režim prekida vatre uvede na osnovu postojeće linije fronta. Kremlj je poručio da bilo kakav mirovni plan za Ukrajinu koji bi predložila Bela kuća ukoliko Donald Trump bude ponovo izabran za američkog predsjednika mora odražavati situaciju na terenu. Ostajemo otvoreni za pregovore, ali da bismo procenili plan, moramo prvo da se upoznamo sa njim, rekao je Peskov. Trumpov savjetnik Frederick Flake smatra da Ukrajina ne bi trebala zvanično da ustupi teritoriju Rusiji, iako je, kako kaže, malo verovatno da će Kijev u bliskoj budućnosti moći da povrati kontrolu nad celom teritorijom. Također je napomenuo da bi za postizanje mira bilo neophodno da se Kijevu daju dodatne garancije bezbednosti, što bi podrazumevalo naoružanje zemlje do zuba, prenose agencije i Sputnik.